Širom Kosova jutro su u 7 sati otvorena su biračka mesta za redovne lokalne izbore. Tako je jutros i u Leposaviću. Birači će pred sobom imati dva listića, jedan na kome biraju gradonačelnika i jedan na kome glasaju za buduće članove opštinskih skupština. U trci su dva kandidata za gradonačelnika opštine Leposavić, Zoran Todić ispred Srpske liste i Šaćir Hetemi ispred Demokratske partije Kosova. U opštini Leposavić pravo na glasanje ima 12.707 birača, dok je otvoreno 25 biračkih mesta sa 18 biračkih centara. Glasa se uz mere propisane za sprečavanje širenja koronavirusa. Obavezno je nošenje maski i upotreba sredstava za dezinfekciju ruku, a izborni materijal je uredno pripremljen i očekuju se prvi glasači.